Dobroveče, gledate Pravi dnevnik Slobodne televizije. Ja sam Dina Cepenjor, a ovo su vesti koje su obeležile dan. Vlada Srbije donela zaključak kojim se, kako navode, dodatno unapređuje izborni proces u Srbiji. Druga runda razgovora u rektoratu Beogradskog univerziteta završena je danas nakon 3 sata. Blokada se nastavlja. Republika Srpska u okviru reorganizacije interventnih snaga MUP-a formirala jedinicu žandarmerije. Britanski vrhovni sud odlučio je danas da savet premijera Borisa Johnsona kraljici Elizabeti II. O suspenziji parlamenta nije bio zakonit. Proslava 50. rođendana međunarodne manifestacije Dece Evrope, Radost Evrope, biće održana od 2. do 5. oktobra 2019. godine u Beogradu. Vlada Srbije donela je zaključak na osnovu preporuka Radne grupe za saradnju sa OEBS-om i Kancelarijom za demokratske institucije i ljudska prava, kojim se, kako navode u vladi, dodatno unapređuje izborni proces u Srbiji. Zaključkom se ukazuje da funkcioner ne može da koristi javne skupove na kojima učestvuje i susrete koje ima u svojstvu funkcionera za promociju političkih stranaka. Zaključkom koji je vlada Srbije donela na jučerašnjoj sednici ukazano je svim članovima vlade, državnim sekretarima i svim drugim državnim službenicima na položaju na obavezu poštovanja člana 29 Zakona o Agenciji za borbu protiv korupcije u periodu od raspisivanja do okončanja izbora, prema kome, između ostalog, funkcioner ne može da koristi javne skupove za promociju političkih stranaka. I dok iz vrha vlasti predstavljaju ovaj zaključak kao korak napred u organizovanju fair izbora, pojedini analitičari smatraju da puko pozivanje na poštovanje već postojećih zakona je samo politički marketing, te da upravo funkcioneri iz Srpske napredne stranke od dolaska na vlast krše taj zakon. Neobično je da vlada donosi zaključak da će da se poštuje zakon, da će se pridržava zakon i podseća svoje članove i funkcionere da treba da se pridržavaju zakona. Ono što je tu najkomičnije ili najtragičnije, zavisi kako gledamo, jeste da se takva jedna stvar koja bi trebalo se podrazumeva predstavlja kao vrhunac, kažem, vrhunski gest dobre volje i ustupka, tako reći. Ovakav zaključak vlada je donela na osnovu preporuka Radne grupe za saradnju sa OEBS-om, a u okviru dijaloga koji Evropska unija vodi sa predstavnicima vlasti i dela opozicije. Tim povodom šef spoljnopolitičkog odbora Evropskog parlamenta za Srbiju David McAllister uputio je pismo predsjednici Skupštine Maji Gojković, u kome se navodi da će se pregovori vlasti i opozicije odvijati u 2 faze. Prva je organizovanje serija okruglih stolova u Skupštini Srbije, dok bi se druga faza dijaloga odvijala posle izbora sa fokusom na međustranački dijalog. S druge strane, politički analitičar Đorđe Vukadinović smatra da je korisno to što međunarodna zajednica podržava korake poput donošenja jučerašnjeg zaključka, ali da je to nedovoljno s obzirom da ne postoje ni minimalni uslovi za fer izbore. Postoji čitav set i stvari koje tu treba se promene od neke zakonske regulative do zapravo pridržavanja već postojećih zakona i uredbi da bismo stvorili normalnu i koliko toliko normalnu atmosferu. Ne možemo mi očekivati baš neko čudo, ali ja samo pretendujem ili zalažem se ili nadam, bolje reći, da bi se mogli stvoriti neki minimalni uslovi za neke koliko toliko poštene izbore, a o nekim savršenim uslovima ne vredi ni razmišljati. Postavlja se pitanje da li formulacija koja se navodi u zaključku u periodu od raspisivanja do okončanja izbora znači da funkcioneri nakon izbora bivaju amnestirani ukoliko ponovo počnu da krše zakon i zašto Evropska unija predlaže pregovore vlasti i opozicije nakon izbora, implicirajući time da će trenutna opozicija ostati opozicija, a Srpska napredna stranka samo učvrstiti svoju vlast koju će oni podržati. Dragan Todorović, Slobodna televizija. Druga runda razgovora u rektoratu Beogradskog univerziteta završena je danas nakon 3 sata.
Koliko je trajao sastanak rektorke sa studentima koji rektorat blokiraju već 13 dana? Rektorat je nedugo potom izdao saopštenje u kojem Senat, Savet i Studentski parlament Beogradskog univerziteta traže od Odbora za profesionalnu etiku da do 4. novembra ove godine donese svoju konačnu odluku o tome da li u izradi doktorske disertacije Siniše Malog postoje elementi neakademskog ponašanja plagiranja. Rektorka Beogradskog univerziteta prva je izašla pred kamere nakon sastanka sa studentima koji blokiraju rektorat već skoro dve nedelje. Kazala je da joj se čini da su se dogovorili, ali nije želela da otkriva šta je dogovoreno. Također nije komentarisala jučerašnju izjavu Ane Brnabić u kojoj je optužuje da je zauzela određenu političku stranu. To me vrlo raduje i želim da istaknem konstruktivnu ulogu koju su studenti odigrali. Hvala. Šta ste se dogovorili? Biće objavljeno. Ok, a kako reagujete na izjavu predsjednice vlade Ane Brnabić da ste se vi sa vašim izjavama zapravo stavili na jednu određenu? Ja mislim da je u ovom trenutku najvažnije da mi pričamo, da smo se mi dogovorili, a možda sad nije moment o tome da pričamo. Ja vam se zahvaljujem. Rektorat je nedugo potom izdao saopštenje u kojem piše da Senat, Savet i Studentski parlament Beogradskog univerziteta traže od Odbora za profesionalnu etiku da do 4. novembra ove godine donese svoju konačnu odluku o tome da li u izradi doktorske disertacije Siniše Malog postoje elementi neakademskog ponašanja plagiranja. Također se dodaje i da se Beogradski univerzitet obavezuje da će u saradnji sa Studentskim centrom obezbediti adekvatan smeštaj bez dodatnih troškova svim studentima koji će privremeno biti izmešteni iz studentskih domova tokom trajanja evropskih univerzitetskih igara, kao i da studenti neće trpeti posledice održavanja igara. Univerzitet je pozvao i vladu Republike Srbije da u što kraćem roku usvoji budžet evropskih univerzitetskih igara 2020 radi omogućavanja njihovog organizovanja. O rezultatima ćemo govoriti kada rektorka Beogradskog univerziteta ispuni ono što smo mi danas dogovorili na blokadi. O tome nećemo sada govoriti, očekujemo, nadamo se u toku dana da će to biti ispunjeno. Želimo da podsjetimo javnost da mi od početka, od univerziteta, tražimo stav. U saopštenju rektorka je pozvala i sve aktere u političkom i javnom životu, predsednika države, predsednicu vlade, ministre, predsednicu skupštine i sve druge strane na odgovorno ponašanje uz puno poštovanje autonomije Beogradskog univerziteta, njegovih procedura, slobode mišljenja i izražavanja njegovih studenata. Dina Cepenjor, Slobodna televizija. U Centru za obuku u Zalužanima kod Banja Luke počelo je svečano postrojavanje jedinice žandarmerije, čime je zvanično predstavljena nova organizaciona jedinica Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, koja je formirana radi unapređenja bezbednosti Srpske, njenih građana i imovine. Svečanosti prisustvuju predsednica Republike Srpske Željka Cvijanović, srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik, kao i mnogi drugi zvaničnici. Nakon postrojavanja jedinice intonirana je himna Republike Srpske, Moja Republika. Formiranje žandarmerije usledilo je u okviru reorganizacije interventnih snaga MUP-a radi bržeg i efikasnijeg odgovora na bezbednosne izazove sa kojima se suočava Srpska, uključujući i veliki broj ilegalnih migranata. Žandarmerija je popunjena pripadnicima aktivnog sastava MUP-a, prvenstveno mladim policajcima koji su obrazovanje stekli na Policijskoj akademiji. Dakle, mi imamo pravo da i po Ustavu da se bavimo pitanjima bezbednosti. Mi smo ostali u okvirima onoga što jeste dio Dejtonskog sporazuma. Organizujemo se na novi način, prilagođavamo se novim okolnostima. Oni su, već ovo što je rečeno, sasvim jasni zbog čega to činimo. I Republika Srpska šalje poruku da želi stabilnost i mir kao prioritet, ali isto tako da smo spremni da se suočimo sa svim izazovima koji eventualno bilo koje strane dođu u ugrožavanju ustavnog poretka ili ugrožavanju bezbednosti svakog našeg građana. Poslanik Srpske napredne stranke Dragan Šormaz izjavio je da Srpska napredna stranka ne treba da pravi koaliciju sa Socijalističkom partijom Srbije i da je vreme da ta stranka, kako on navodi, krene da stiče iskustvo opozicionog rada, piše List Danas. Upitan šta bi poručio predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću kada bi ga pitao da li Srpska napredna stranka treba da
vuče na svojim leđima stranke koje nikada ne bi same prešle cenzus, Šormaz je naveo da prema PUPS-u ne može da se odredi, a da je predsednik pokreta socijalista i ministar odbrane Aleksandar Vulin lojalan partner i da treba da ostane u koaliciji. SDPS treba pustiti da traži drugi put i stranku gospodina Popovića, takođe rekao je Šormaz u intervju za Danas. Obnova saobraćajne deonice u centru Beograda od Ruzveltove ulice do Starine Novaka neće biti završena u roku, odnosno do 5. oktobra zbog pucanja magistralne cevi, potvrdio je gradski sekretar za investicije Luka Petrović. Još se ne zna koliko će tačno biti potrebno za sanaciju havarije na uglu ulica Karnegijeve i Kraljice Marije, zbog koje je centar Beograda satima bio poplavljen, a žitelji tog dela Palilule i Starog grada duže od 24 sata bez vode. Petrović je kazao da izvođač radova Energoprojekt Kolas nije kriv za pucanje cevi, jer njihovih intervencija na tom vodu nije bilo i dodao da je izvođač osigurao gradilište, a da će osiguravajuća kuća da pokrije troškove popravke te deonice. Britanski vrhovni sud odlučio je danas da savet premijera Borisa Johnsona kraljici Elizabeti II. O suspenziji parlamenta nije bio zakonit. Odluka 11 sudija dolazi posle trodnevnog procesa koji je u prvi plan izbacio pravne nesuglasice oko tumačenja britanskog nepisanog ustava. Parlament nije suspendovan, tako je jednoglasno odlučilo svih 11 sudija. Sada je na parlamentu, a posebno na predsednicima oba doma, da odluče o narednim koracima, rekla je predsednica Vrhovnog suda Brenda Hale. Premijer Johnson tražio je da britanski parlament bude suspendovan od 10. septembra do 14. oktobra, a kraljica Elizabeta II. Je tada prihvatila njegov zahtev. Iran ne prihvata mogućnost da sa velikim svetskim silama pregovara o novom nuklearnom sporazumu, izjavio je šef iranske diplomatije Javad Zarif. Zarif je na Twitteru napisao da evropski partneri nisu ispunili svoje obaveze iz nuklearnog sporazuma sa Iranom, potpisanog 2015. godine, i da je za Teheran neprihvatljivo da o tome ponovo pregovara, prenosi Reuters. Lideri Nemačke, Velike Britanije i Francuske pozvali su Iran da uđe u pregovor o novom sporazumu o svom nuklearnom programu kako bi se prevazišao zastoj u sprovođenju sporazuma iz 2015. godine, iz kojeg su se povukle Sjedinjene Američke Države. Proslava 50. rođendana Međunarodne manifestacije Dece Evrope, Radost Evrope, biće održana od 2. do 5. oktobra 2019. godine u Beogradu. Najavljeno je danas na konferenciji za novinare u Dečijem kulturnom centru Beograda. Dečije stvaralaštvo, igra, pesma, drugarstvo, razumevanje drugog i drugačijeg sinonimi su za Radost Evrope, najveću dečiju međunarodnu manifestaciju u regionu koja svake godine u Beogradu okuplja decu od 7. do 14. godine iz cele Evrope. Međunarodni susret Dece Evrope, koji će okupiti mališane iz 22 zemlje sveta, započeće u sredu velikim karnevalom sa više od 600 dece od Trga Republike kroz Knez Mihajlovu ulicu do Kalemegdana. Mi se od 12 do 13 časova okupljamo na Trgu Republike, gde će nas pozdraviti projekat Beograd peva, ali tu će biti i artisti na štulama, umetnički centar Talija i naši prijatelji i pokrovitelji imaće svoje posebno osmišljene manifestacije. Pored orkestra koji će predvoditi svečani defile, na karnevalu u Knez Mihajlovoj ulici i na Kalemegdanu nastupit će mnogobrojne muzičke i plesne grupe, mažoretkinje, klovnovi na štulama i mnogi drugi izvođači koji će zabavljati mališane. Za četvrtak i petak najavljeni su koncerti, ekološke akcije i sportsko-rekreativni sadržaj, dok prema rečima pomoćnice direktora za programsku delatnost Dečijeg kulturnog centra Leontine Vukomanović, najveće interesovanje vlada za gala koncertom koji će se održati 5. oktobra u Sava centru. Interesovanje vlada za taj čuveni gala koncert u Sava centru, kada će se svih 22 grupe međunarodne predstaviti i kada ćemo mi svi koji učestvujemo svemu tome prosto i uživati konačno na samoj završnici manifestacije. Početkom svakog oktobra beogradski mališani u svojim porodicama ugoste više stotina vršnjaka iz cele Evrope, koji sa sobom donose zvuk, pokret, sliku i običaje svoje zemlje koje tokom 4 dana programa prikazuju na trgovima, ulicama i u dvoranama Beograda. A sada da vidimo kakvo nas vreme u Srbiji očekuje narednih dana.
Hvala vam što ste bili uz nas. Vidimo se sutra u isto vreme. Prijetno večer.